Dobrodošli, ovo su BDC vijesti. Skupština o javnom preduzeću komunalnom. Imate priču iza koje stoji istina. Uskoro usvajanje budžeta Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, a od 1.1.2018. godine na snazi i fiskalizacija. Primjena e-aukcije za javne nabavke u Brčkom, najtransparentnija metoda koja donosi i uštedu dvogodišnica stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Evropska unija, najveći trgovinski partner Bosne i Hercegovine. Najmanje 12 mrtvih u napadima na iranski parlament i Homeinijev mauzoli. Skupština Brčko distrikta nastavila je danas svoj rad, a najupečatljiviji dio prije podnevnog zasjedanja Bio je vezan za program mjera za prevazilaženje loše situacije u javnom preduzeću Komunalno Brčko. Skupština je odlučila da uzme stvar u svoje ruke kao osnivač javnog preduzeća Komunalno Brčko. Kažu da je problema u tom preduzeću mnogo, a najizraženiji je prekobrojna administracija, gomila na tokom godina, te se sada pojavljuje problem kako to riješiti treba biti socijalno osjetljiv ne treba ljudi ostati bez posla, makar je vidljivo, a evo i sam direktor, bivši direktor javnog podzeća je rekao da je tu nagobilo nekako pred izbore uh, radnika. Ne znam zašto je to bilo, ne znam zašto se to i događalo, ne znam koji je ucao da se zaposli ne znam u istinu kakvi su to bili prici za zaposljenje koji je on. Sad je to u istinu jedna vrsta muke, nije to tek tako lako ostaviti ljude bez posla i ne, bar klub Hrvatske makarizacije se ne zalaže da ostane bez posla, ali u istinu jedan od zastupnika je komentirao, ja ću se priključiti, pri, odnosno približiti njegovoj diskusiji da to treba sustavno rješavati razno raznim otpreninama, kroz mirovine i tako dalje, da taj problem rješimo, U ovom preduzeću je tvrde nagomilano problema i druge vrste, poput različitih troškova koje prihodi komunalnog preduzeća nisu mogli servisirati. Prema tvrdnjama članova Skupštinske komisije za komunalne poslove koji su radili na izradi mjera u periodu od 2008. do 2016. godine, tendencije koje su evidentirane u poslovanju javnog preduzeća komunalno su ukazivale na negativan trend, te je 2016. godina završena sa gubitkom od 700.000 maraka. Van bilansna evidencija koja je upitna sa aspekta naplativosti ukazuje da bi se tamo stanje moglo i dalje pogoršavati. Razlog zašto je Skupština pokrenula ovo pitanje je stanje u preduzeću koje nije pratilo sliku kojom je preduzeće predstavljeno u javnosti, tvrdi poslanik Šem Sosaković. Imate priču koja ne, iza koje ne stoji istina. Dakle, javno komunalno preduzeće je s aspekta ovih parametara, znači kad posmatrate ekonomičnost, a ekonomičnost po definiciji znači na uloženu jedinicu novčanu šta dobijete, odnosno koliko zaradite. Ono je sa nekih jedan, na uloženu marku dobijalo 1,32 nekada, danas je to uloži marku dobije 0,90 ili 0,83. Znači, s aspekta ekonomičnosti, a upravo zbog neupravljanja troškom radne snage, oni su praktično ovo predzveće doveli tu gdje jesu. Postoje tu tvrdi Saković drugi problemi za koje se postavlja objektivno pitanje da li su bili zasnovani na potpuno opravdanim ekonomskim razlozima. A to su iznajemljivanja koje kakvih vozila, uvođenje nekih IT ili informatičkih tehnologija koje naprosto za ovu vrstu preduzeća predstavljaju, mislim, ja bih rekao megalomaniju. Jednostavno morate uvijek imati u vidu da se radi o komunalnom preduzeću, a ne o centru za nuklearna istraživanja ili ne znam već šta. Danas je vlada Brčko distrikta započela 15. redovnu sjednicu, na čijem se dnevnom redu našlo i pet tačaka koje je predložila Direkcija za financije Brčko distrikta. Ovim povodom između ostalog najavljeno je da će fiskalizacija stupiti na snagu od 1.1. naredne godine. Na dnevnom redu 15. redovne sjednice vlade distrikta Brčko našle su se tačke vezane za sticanje preduslova za uvođenje fiskalnog sistema u Brčko distrikt, a podrazumijevaju između ostalog regulisanje vrsta i oblika plombi fiskalnog sistema, izgled fiskalnih, nefiskalnih i testnih dokumenta, registraciju proizvođača, odnosno zastupnika fiskalnih sistema. Trudit ćemo se da i ono što, što radimo kao pretpostavke za ovdje fiskalizacije trudit ćemo se da to što manje košta prevaskodno uh, porezne obveznike i direkcija financije će dakle do nove godine raditi na edukaciji poreznih obveznika i poreznih službenika za jednostavno provođenje ovoga tog sistema fiskalnih kasa. Pored pitanja fiskalizacije koja bi, kao što je rečeno, trebalo da stupi na snagu od prvog dana 2018. godine, razmotreno je i pitanje izvještaja o izvršenju budžeta Brčko distrikta za prva tri mjeseca te kuće godine. U tom periodu naplatili smo 45 miliona 1438,36 maraka, a potrošili 25 miliona 217,75,17 odnosno 20 miliona smo više se stava prikupili, nego što smo potrošili, rezultat je toga uh, na snazi nasna, uh, odluka o prijemnoj financijiranju koja ima restrikciju kod izrušenja određenih razhoda. Lučić je ocjenio da za ovu zajednicu nije dobro što je na snazi ova odluka, obrazloživši da se sredstva koja se prikupe ne realizuju po normalnom koeficijentu, te tako gube na vrijednosti. Na 15. redovnoj sjednici Vlade Brčko distrikta razmatrana je i informacija o postupcima javnih nabavki u martu 2017. godine. Naime, u martu ove godine zaključeno je ugovora odnosno okvijenih sporazuma u vrijednosti od 2.826.418 maraka, što je do sada najveća suma zaključenih ugovora. Od 2013. godine pa do sada mart 2017. godine je najbolji po pitanju broja zaključenih ugovora, kazao je šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove. On je istakao i da se u Brčkom od 2017. godine koriste i e-aukcije, takozvani alat koji se koristi za sve vrste robe koja se nabavlja za organe uprave i institucije u Brčkom mi smo do sad imali uh, isprovođenje jednog uh, ugovora na osnovu jednog postupka vezano za nabavku kancelarijskog materijala za Skoješten Brčko distrikta i gdje uh, na To, to je aukcija, odnosno je aukcija u po, pomoću tog alata u, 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 urađena ušteda u nekih 30.000 kvrvnih maraka. Dakle, je alat gde e, se svi potencijalni ponuđači e, pojave sa tenderskom dokumentacijom, komisija otvori t, o, o, tu dokumentaciju, konstatuje da je ona u redu onda se o, prijavljaju na sajt agencije za javne nabavke gde u roku od 10 do 30 minuta svaki ponuđač može da da a, novu cijenu. Ovaj alat je koristan, kazao je Blažić, jer je pomoću njega u svakom trenutku vidljivo koja je cijena kotirana za taj konkretan predmet. Stoga je pomoću njega moguće dobiti najniže cijene za određene predmete. Kada govorimo o aukcijama, kao što sam rekao, mi smo se u Brčku distriktu opredijelili da to bude za, za nabavku roba a negdje je i to planirano čini mi se ovim akcionim planom agencije za javne nabavke da do 2021. godine sve nabavke pređu na e ukciju znači 100% da imamo do te godine 17 je planirano da to bude nekih 30% evo mi se negdje sa sa robama krećemo na tih 30% Što se tiče procesa žalbi, to je naglašava Blažić, postupak gdje se nakon izbora određenog ponuđača ostavlja rok od 15 dana za druge potencijalne ponuđače da istaknu svoje eventualne žalbe, ali ponovo ističe da je e-aukcija najtransparentniji način da se dođe do potencijalnih ponuđača i ugovora. stupanjem na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju između Bosne i Hercegovine i Evropske unije uređena su pitanja saobraćaja i trgovine BiH i Evropske unije rečeno je danas na konferenciji posvećenoj dvogodišnjici stupanja na snagu tog sporazuma skup koji je organizovala zajednička komisija za evropske integracije parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine okupio je najviše zvaničnike Bosne i Hercegovine i Evropske unije koji su tokom konferencije razmijenili stavove i mišljenja o procesu evropskih integracija BiH kao strateškom vanjsko-političkom cilju države. Bilo je govora i o napretku zemlje nakon stupatnje na snagu SSP-a, ulozi i rezultatima parlamenta u Bosni i Hercegovini, u implementaciji obaveza iz ovog dokumenta kao i o evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine. O ovim i ostalim BiH temama govorimo i u narednim minutama. Na otvaranju konferencije okupljenima se obratio predsjedavajući Predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, ocjenivši da je napravljen napredak od stupanja na snagu s porazuma o stabilizaciji i pridruživanju, dodajući da je osim članstva BiH u NATO, članstvo u EU osnovni vanjsko-politički cilj zemlje. Predsjedavajući zajedničke komisije Nikola Lovrinović podsjetio je da je SSP potpisan prije 9 godina, ali se 7 godina do 1. jula 2015. čekalo na stupanje na snagu ovog važnog sporazuma, dodajući da je do tog datuma u primjeni bio privremeni sporazum kojim se uređuje pitanje prometa i trgovine BiH i Evropske unije. Namjera skupa je da se objedini sve što je učinjeno u ove dvije godine nakon što je sporazum stupio na snagu. Nadamo se da ćemo do kraja godine ili početkom iduće dobiti taj status, a negdje sredinom iduće godine možda doći u poziciju da otvaramo određena poglavlja, rekao je Lavrinović. Šef delegacije Evropske unije u BiH i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini je Lars Gunnar Vigemark. Važnim događajem za BiH nazvao je i predaju aplikacije za članstvo u Evropsku uniju. On smatra da prisustvo brojnih predstavnika zakonodavne vlasti predstavlja potvrdu da parlamenti obavljaju svoj dio posla koji se tiče puta BiH ka Evropskoj uniji. I to je ono što zanima građane, tvrdi Vigemark. Govoreći o beneficijama SSP-a, naveo je da je donio liberalizaciju trgovine, dodajući da je Evropska unija najveći trgovinski partner Bosne i Hercegovine, jer se čak 70% izvoza iz BiH odnosi na izvoz u zemlje članice Evropske unije. Šef misije OSCA Jonathan Moore naglasio je da se ovim skupom obilježava važna godišnjica, dodajući da je tokom proteklih godina pokazana odlučnost BiH lidera na putu ka Evropskoj uniji. Mur je u izjavi novinarima rekao da BiH mora ispuniti uslove, a najbolji način za to je reformski put koji je jedini put naprijed za Bosnu i Hercegovinu. Ministar vanjskih poslova BiH Igor Crnadak je rekao da što se tiče evropskih integracija u BiH postoji čvrsto opredeljenje za Evropsku uniju, te da u BiH ništa ne okuplja ljude, a i političare kao to. Kao ohrabrujući element je istakao da je Evropska unija prepoznaje sve čvršće uvjerenje da je integracija zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju i njihov interes. Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Mladen Bosić kazao je da postojanje Pika jasno govori da BiH nije uspjela, da međunarodna zajednica donosi odluke koje dokazuju da BiH nije još suverena država. Mislim da je evidentno da je OHR završio svoju misiju, slijedi smanjivanje i evidentno je da su na odlasku. To bi bila dobra vijest kada bi bila povezana sa stvarnim napretkom Bosne i Hercegovine, kazao je Bosić. Podsjetio je da je 2016. godine zabilježen najniži nivo stranih ulaganja u našu zemlju i da to jasno govori o političkim problemima koji onemogućavaju razvoj zemlje. Kako kaže, veliki problem je nepostojanje pravne države. Zamjenica predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH Borjana Krišto kazala je kako ne vidi ništa sporno u organizovanju skupa podrške haškim osuđenicima u Mostaru. Na pitanje novinara o stavu Pika koji je osudio održavanje događaja nazvanog Veliki skup potpore hrvatskim uznicima u Hagu te svim nepravedno optuženim i osuđenim hrvatskim braniteljima HVO-a, koji je najavljen za 8. juni u Mostaru, Krišto je odgovorila da ne vidi ništa sporno u najavljenom događaju. Veseli me da je Piko nečemu postigao saglasnost kada je riječ o BiH. Ako je to u istinu najvažnije pitanje u Bosni i Hercegovini, onda se mi svi ozbiljno moramo zabrinuti gdje smo i šta nas to očekuje, rekla je Krišto. Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova danas je predstavilo 125 novih polaznika Policijske akademije za čin policajca. Ovo je 30. promocija novih i obrazovanih mladih policajaca koji su se opredijelili za posao puni izazova. Promociji su pored porodice i prijatelja polaznika prisustvovali visoki zvaničnici i predstavnici međunarodnih organizacija. Od 125 polaznika 30. generacije koji su završili osnovnu policijsku obuku, 25. ih je iz Federalne uprave policije, te 100 iz Mupa Zeničko-Dobojskog kantona. U protekloj godini na Policijskoj akademiji Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova različite vidove obuke pohađalo je 3390 polaznika, a trenutno je na obuci još 306 polaznika. Iskazane su potrebe za još 500. Sindikat policije Hercegovačko-Neretvanskog kantona održao je jednosatni štrajk upozorenja zbog neizvršavanja pravosnažnih sudskih presuda i ometanja procedura štrajka. Članstvo sindikata traži da se prestane selektivno pristupati ispunjavanju ovih presuda, kao i uvođenje prakse socijalnog dialoga i konačno legalno formiranje policijske upravne strukture u kantonu. Problem postoji u vezi sa pravima policajaca i sudskih sporova sa vladom HNK koja na osnovu pravosnažnih presuda policajcima treba da isplati 12 miliona maraka zbog nepoštovanja odredbi kolektivnog ugovora. seniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske u ženskom futbalu odigrale su juče prijateljsku utakmicu na stadionu Lokomotive u Brčkom. Utakmica se završila rezultatom 2-2. Utakmica koju je organizovao ženski futbalski klub Lokomotiva Brčko igrala se u sklopu priprema naše reprezentacije za naredna takmičenja. U napadima na iranski parlament i mauzoleja Ayatollah Khomeini u glavnom grandu Teheranu ubijeno je najmanje 12 osoba, a povređeno ih je 39. Odgovornost za napade preuzela je teroristička organizacija Islamska država. Iranske medije izvijestili su da su snage sigurnosti unutar zgrade ubile četiri napadača. Drugi napad dogodio se u mauzoleju Ayatollah Khomeini kada je grupa od četiri napadača prvo pucala na mauzolej. Državna televizija prenijela je da je jedan napadač počinio samoubistvo dok su drugog ubile snage sigurnosti. Ovo je prvi napad koji je ISIL izveo na teritoriji Irana. BBC prenosi da su vlasti Irana objavile kako su spriječile treći napad. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Kriza u zaljevu i dalje se zaoštrava što ukazuje na neuspjeh jučerašnjih diplomatskih napora. Ujedinjeni arapski emirati zabranili su javno izražavanje sa osjećanja sa Katarom i kažnjavače prijestupnike kaznom zatvora do 15 godina, objavile su danas novine Gulf News sa sjedištem u Ujedinjenim arapskim emiratima i panarabski kanal Al Arabija. Saudijska Arabija, Bahrein, Ujedinjeni arapski emirati, Jemen i Egipat su u ponedjeljak prekinuli diplomatske odnose sa Katarom kojeg optužuju za destabilizaciju regije i podršku terorizmu. Juče su odnose sa Katarom blokirali i Maldivi i Mauritanija, a ovim državama danas se pridružio i Jordan. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izrazio je podršku Kataru, rekavši da niko neće imati koristi od politike izolacije ove naftom bogate zemlje. Obraćujući se stranim ambasadorima na Ramazanskoj večeri, turski predsjednik je pohvalio Katar za staložen i konstruktivan stav u ovom diplomatskom sukobu, kazavši da je Katar predvodnik u efikasnoj borbi protiv terorističkih grupa. Erdoğan je kritizirao Saudice i druge zbog njihovih optužbi na račun Katara, rekavši da bi on bio prvi koji bi se suprotstavio toj zemlji ukoliko bi to bilo tačno. On je pozvao na prevazilaženje podjela kroz dijalog i dodao da će Turska nastaviti raditi na okončanju ovog diplomatskog sukoba. Britanska policija jutro je uhapsila još jednog muškarca starog 30 godina u okviru istrage o subotnjem napadu u Londonu u kome je ubijeno 8, a povređeno 48 osoba. Muškarac je uhapšen tokom pretresa u istočnoj četvrti Londona i Ilfordu, nedaleko od Barkinga gdje su živila dvojica od trojice počinilaca napada za koju je odgovornost preuzela grupa Islamska država. Kako se navodi, muškarac je uhapšen pod sumnjom da je počinio, pripremao ili posticao na teroristička dijela. Pretres kvarca gdje je uhapšen se nastavlja. Eventualni vojni sukob između Rusije i Sjedinjenih američkih država niko na zemlje ne bi preživio, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin. Mislim da niko ne bi preživio taj sukob, odgovorio je Putin na pitanje američkog režisera Olivera Stona da li bi Sjedinjene američke države dominirale u vrelom ratu protiv Rusije. Putin je dodao da je Sjevernoatlanski pakt u stalnoj potrazi za neprijateljem kako bi opravdao svoje postojanje. Više ne postoji istočni blok, nema više Sovjetskog saveza. Zašto dakle i dalje postoji NATO? Moj utisak je da kako bi opravdao svoje postojanje NATO ima potrebu za spoljnim neprijateljem. Postoji stalna potraga za neprijateljem ili nekim aktom provokacije kako bi se neko imenovao za protivnika. Međutim Putin smatra da postoji nada za normalizaciju rusko-američkih odnosa. ovim BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.